Država jeste prepoznala značaj posebnih mera aktivne politike zapošljavanja kada su u pitanju pripadnici romske nacionalne manjine kao društveno osetljive grupe, ali je neophodno te mere dalje prilagođavati potrebama korisnika, rekla je direktorka Pokrajinske kancelarije za inkluziju Roma. Iako je u poslednjih dve godine veći broj zaposlenih Roma i Romkinje, i dalje imamo jako veliki broj porodica gde ni jedan član nije zaposlen. Ne usporavamo to da postoje različiti fondovi Evropske unije kao i organizacije, međunarodnih organizacija kao što su GIZ i HELP koji aktivno rade svojim programima na zapošljavanju Roma i Romkinja. Međutim, i dalje izostaje praćenje korisnika kada govorimo o različitim merama koje se sprovode. Kao primer dobre prakse, Mihajlović navodi otvaranje jednog salona lepote sredinom decembra prošle godine u Novom Sadu, čije su vlasnice tri Romkinje, korisnice različitih programa podrške usmerenih na zapošljavanje pripadnika ove nacionalne manjine u Srbiji. One su nakon dokvalifikacije i završavanja kursa za frizera, pedikira i manikira dobili program podrške za otvaranje preduzetničke radnje, kao i grant za kupovinu opreme. To je jedan dobar primer kako dobrom saradnjom i koordinacijom različitih usluga koje postoje kako na nivou države, tako i od stranih donatora, možemo dobiti rezultat zapošljavanja svih društveno osetljivih grupa, pa i Roma. Trenutno je u toku konkurs za zapošljavanje društveno osetljivih grupa koje sprovodi Međunarodna organizacija GIZ u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština, a Novi Sad je jedan od gradova koji je krenuo u realizaciju tog programa, kaže Mihajlović. Ono što je poznato da će mere biti usmerene na aktiviranje Romkinja na tržište rada, pored onda job treninga ili ti obuke kod poznatog poslodavca, manjih grantova za zapošljavanje, bit će i obuka za gerantodomaćice gde će korisnice moći da u državnim ustanovama, kao što je gerontološki centar, obavljaju i stručnu praksu. Kancelarija za inkluziju Roma pokrenula je zajedno sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog prošle godine inicijativu za zapošljavanje visoko obrazovanih Roma i Romkinja u javnim upravama i državnim ustanovama. Mihajlović je navela da se očekuje da će i ove godine ministarstvo raspisati ovaj konkurs i pozvala sve lokalne samouprave da se prijave.